reprezentacija Srbije sa desne strane Aleksandar Stanojević, nacionalni direktor našeg tima, 99 sportista, 18 trenera, ukupno delegacija od 120 članova, uz veliku podršku vlade Srbije, ministarstva omladine i sporta, prisutno je na specijalnoj olimpijadi u Abu Dhabiju. Na prošlim igrama specijalne olimpijade Srbija je osvojila 17 medalja, dakle pre 4 godine, od kojih čak 6 zlatnih, 6 srebrnih i 5 bronzanih.